Pratite program Radio Televizije Stara Pazova, sljedeće vesti su obeležile dan. Tokom predstojeće posete predsjednika Rusije Vladimira Putina Srbiji, koja počinje sutra, bit će potpisan 21 sporazum i memorandum o razumevanju, a čak trećina bit će iz oblasti inovacija i digitalizacije. Pored ovih bit će potpisani i sporazumi u oblasti železnice u vrednosti od 230 miliona evra. Reč je o ugovorima za elektrotehničke radove na pruzi Stara Pazova Novi Sad, zatim za dispečerski centar u vrednosti oko 100 miliona evra i ostatak za projektno-tehničku dokumentaciju za obnovu dela barske pruge od Valjeva do Užica. Tokom posete ruskog predsjednika bit će potpisan i memorandum za održavanje pruga koje su radile ruske železnice u Srbiji, te da bi tokom godine trebalo da se potpiše i ugovor o održavanju pruga. Ministar odbrane Aleksandar Vulin sastao se danas u Beogradu sa komandantom KFOR-a generalmajorom Lorencom Dadariom. Vulin je naglasio da je za Republiku Srbiju formiranje takozvane vojske Kosova neprihvatljivo, te da je KFOR jedini garant bezbednosti na prostoru Kosova i Metohije u skladu sa rezolucijom 1244 Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Ministar odbrane je zatražio da KFOR ostane u punom kapacitetu i da ne dođe do brojčanog smanjivanja misije, dodajući da odluka o smanjivanju snaga KFOR-a treba da zavisi od stalne procjene razvoja situacije na političkom i vojnom planu i bezbednosnih indikatora stanja, a ne na osnovu definisanih datuma. Na godišnjicu ubistva lidera građanske inicijative SDP-a Olivera Ivanovića, njegova supruga Milena je zajedno sa sinom zapalila sveću u hramu Svetog Save u Beogradu, gde je održan i pomen. Prijatelji i poštovaoci Ivanovića okupili su se u Kosovskoj Mitrovici na mestu gde Ivanović je napadnut. Nešto pre 8:15, jer je u to vreme Ivanović ubijen ispred hrama na Vračaru, okupili su se građani kako bi mu odali počasti i prisustvovali pomenu. Na službi su osim Ivanovićeve supruge Milene i najmlađeg sina Bogdana stigli i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, premijerka Ana Brnabić, ministar odbrane Aleksandar Vulin i direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić. Oliver Ivanović ubijen je pre godinu dana 16. januara 2018. godine sa više hitaca u leđa dok je ulazio u stranačke prostorije u severnom delu Kosovske Mitrovice. Staropazovačka policija je uhapsila nekoliko lica kod kojih je na nekoliko mesta na području opštine Stara Pazova pronašla opojne droge. Najviše narkotika je pronađeno kod NJ 23 godine iz Stare Pazove, gde je prilikom pretresa njegovog stana pronađeno i zaplenjeno 698 grama marihuane, 647 grama opojne droge Speed i 286 grama ekstazija. Također kod ostalih uhapšenih je pronađeno 80 grama Speeda i 50 grama marihuane, kao i 500 komada ekstazija. Po nalogu nadležnog tužioca za lica kod kojih su pronađeni opijati, određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti dovedeni na saslušanje u više javno tužilaštvo u Sremskoj Mitrovici. U Staropazovačkom javnom komunalnom preduzeću Vodovod i kanalizacija ističu da ove godine nije predviđeno povećanje cene vode s obzirom da je korekcija istih izvršena tokom 2018. godine. Sljedeće nedelje neredovnim platišama koji svoj dug nisu izmirili više od 3 mjeseca na kućnu adresu stizaće opomene. Podsjetimo, domaćinstvo u ovoj sremskoj opštini vodu plaćaju po ceni od 50 dinara po metru kubnom bez PDV-a, dok privrednici izdvajaju nešto više, od 92 dinara po metru kubnom bez PDV-a. Po istoj ceni kao za domaćinstvo od 50 dinara bez PDV-a po kubnom metru obračunava se i potrošnja vode u zgradama policije, vatrogasaca, vojske, školama, sportskim halama, domu zdravlja i crkvama. Posebnu cenu vode od 5 dinara bez PDV-a od 2010. godine plaćaju korisnici novčane socijalne pomoći, ratni vojni invalidi i osobe sa invaliditetom. Elektrodistribucija najavljuje radove na mreži za sutra, kada će bez napajanja u Starim Banovcima u periodu od 10 do 11 časova biti trafostanica Kovač Mont, a u periodu od 12 do 13 časova bez struje će biti trafostanica Veljka Vlahovića. Istog dana u Staroj Pazovi u periodu od 13 do 14 časova bez struje će biti parna strana ulice Aleksandra Stojanovića i ulica Braće Babin od Hvijez do Slavove do ulice Aleksandra Stojanovića. U slučaju loših vremenskih uslova radovi će biti odloženi.
Reprezentacija Srbije savladala je Koreju u meču četvrtog kola grupe A na svetskom prvenstvu koje se igra u Nemačkoj i Danskoj rezultatom 31:29. Da bi prošli u drugu fazu, naši rukometaši bi u posljednjem kolu trebalo da pobede Nemačku, a sa druge strane da Koreja savlada Brazil. U posljednjem kolu Srbija igra protiv Nemačke, a meč je zakazan za četvrtak od 18 sati. A srpski teniser Viktor Trojicki poražen je u drugom kolu Australijan Opena od Stefanosa Cicipasa sa 3-1 u setovima. Sutra pretežno sunčano i malo toplije uz dalje topljenje snežnog pokrivača na području južne Srbije. Vetar slab i umeren, jugozapadni. Najniža temperatura od -2 do -3, a najviša dnevna od 4 do 13 stepeni. U jutarnjim satima usled negativne temperature lokalna pojava poledice. To su bile vesti koje su obeležile dan. Hvala na pažnji i prijatno.